أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Poštovana i cijenjena braćo, uvažene i cijenjene majke i sestre, neka Allahu dželešanu zahvalnost naša ovom barek jutru što nam je dao da dočekamo ga i da nakon 30 dana i noći mjeseca Mubareka Ramazana budemo u prilici dočekati njegovu krunu, njegov ukras, ovaj ramazanski bajram. Hvala Allahu dželešanu koji nas je počastio da smo vjerni, da smo muslimani, da znamo za Ramazan, da znamo za Allahove dželešanu blagodati i da se trudimo da od tih blagodati uzvišenog Allaha dželešanu uzimamo za sebe onoliko koliko smo kadri i u mogućnosti. Zato danas u ovom je danu Bajrama budimo sretni i zadovoljni što smo se u još jednom Ramazanu imali priliku približiti Allahu dželešanu, što smo imali priliku svojim djelima potvrditi svoju iskrenu pripadnost Allahom dželešanu putu i što smo se potrudili i dokazali da pripadamo umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Zato u ovome jutru vjernička srca, duše i lica treba da budu ozarena i radosna zbog ove blagodati i ljepote s kome nas je uzvišeni Allah dželešanu počastio. S druge strane, u ovim mubarek danima Allah dželešanu nas poziva da budemo radosni i veseli, ali da budemo jedni drugima bliži, kako svojim porodicama, svojim ukućanima, svojim bližnjim i daljnjima, tako i onima koji da možda nisu u rodu, već su u određenoj životnoj okolnosti u kojem bi bilo veoma korisno da im budemo pri ruci. Zato u ovim mubarek danima, u ovoj situaciji u kojem se našao ljudski rod, posebice pripazite u ovim narednim danima Bajrama na one za koje znate da im u ovim danima nema ko doći, da im njihova djeca neće otvoriti vrata, da im neće moći oni koji su im bliski doći u posjet, u zijare, otvorite im vi vrata kao komšije, kao dalji rođaci, kao oni koji znate za njih, pokažite im da vam je stalo do njih. Doista, posebice kod onih koji su bolesni, koji su stari, koji su neiznemogli, znajte da se kod njih nalazi uzvišeni Allah dželešanu. Kako je to lijepo kazano u jednom hadisi kuciju, uzvišeni Allah dželešanu će svome robu kazati: zašto me nisi obišao, a ja sam bolestan bio? Pa će njegov rob kazati: gospodaru moj, pa ne možeš ti bolestan biti. Da si došao kod bolesnika, našao bi me kod njega. Ja sam bio gladan, reći će gospodar, ali me ti nisi nahranio. Pa će reći rob: gospodaru moj, pa zar ti gladan možeš biti? A on će reći: ja sam bio kod onoga gladnoga, ali ti nisi došao da me nahraniš. Kod onoga žednoga, kod onoga slaboga, kod onoga iznemogloga, kod onoga napačenoga, kod onoga kome su izginuli i djeca i porodica, kod njih je uzvišeni Allah ovim danima i u ostatku godine, ali posebice ovim danima. Zato ih ne zaboravite, dođite do njihovih vrata, bajramujte se sa njima, pružite im tu dunjalučku ruku i pokažite da vam je stalo do njih, a Allah dželešanu će vam to vratiti najboljom mogućom nagradom na onom budućem svijetu. Zato pripazite jedni na druge. U ovome vremenu koje je iza nas, najbolje smo vidjeli koliko jedni drugima značimo, koliko je potrebno da imamo ruku na koju se možemo osloniti među ljudima. Zato vodimo računa jedni o drugima i neka nam lekcija iz ovog Ramazana i ovim mubarek danima bude upravo ta, da čuvamo jedni druge kao najveće blago ovoga svijeta. Allah dželešanu neka nas u tom pravcu potpomogne. Amin. Na kraju ove hutbe molim Allaha dželešanu da sva naša dobra djela u ovom mubarek mjesecu primi u kabuli, da naše greške nam Allah dželešanu oprosti, te da uzvišeni Allah dželešanu milošću svojom obraduje duše naših merhuma, posebice naših šehida, uleme i vakifa. Molim Allaha dželešanu da vama, vašim porodicama, vašim bližnjima i daljnjima podari mnogo jakog beričeta, hajra, zdravlja, zadovoljstva i svega onoga što će vam biti od koristi na ovom i na budućem svijetu. Te sa druge strane, da nas Allah dželešanu svih sačuva, svih musibeta, nesreća i belaja i na ovom i na budućem svijetu.
Amin. Ja rabbel alamin. Neka vam je svima Bajram Mubarek osobno.